Poštovani gledaoci, pratite Vink. U vladi Crne Gore danas su održani razgovori premijera Zdravka Krivokapića sa liderima parlamentarne većine o rekonstrukciji vlade. Lider Nove srpske demokratije Andrija Mandić kazao je novinarima da na današnjem sastanku nije postignut dogovor. Mandić je dodao kako nije siguran da je bilo ko bio ultimativan, ali da su došli do onoga što su znali ranije. Lider SNP-a Vladimir Joković je kazao da je Krivokapić predložio 16 ministarstava i još dva potpredsjednička mjesta. Premijer je rekao da će to biti polazni osnov za naredne sastanke, kazao je Joković. Konstatovalo se ono što se moglo naslutiti ranije. Da je 38 poslanika parlamentarne većine imalo veoma bliske stavove kako da se razriješi teška politička kriza u Crnoj Gori i da su tri poslanika ure zastupali potpuno drugačiji stav. Ono što je saopštio premijer Zdravko Krivokapić, on je dao jedan predlog koji nije obavezujući za parlamentarnu većinu, saopštavajući vrlo konkretno. Što god se dogovori parlamentarna većina, njemu je prihvatljivo. I to je ono što računamo da je jedan konstruktivni prilog premijerov i vlade. Premijer je imao predlog da je za rekonstrukciju vlade, da se podijele ministarstva koja su preglomazna, da se segmentiraju, da vlada ima 16 ministarstava i dva potpredsjednička, još dva potpredsjednička mjesta, to je ukupno tri, i premijer je rekao da to nije uzmi ili ostavi, nego da je to kod razgovora dao svima partijama da se izjasne o tome modelu, da li su prihvatljivi, prihvata sugestije, prihvata i drugačija mišljenja, sve što budu predložile partije, premijer je rekao da će biti na nekom od narednih sastanaka kao mogući polaz i osnov za razgovor. Poslanik građanskog pokreta URA Miloš Konatar je kazao da su na sastanku iskristalisana dva pristupa, jedan baziran na osnovu sporazuma DF-a i Demokrata i drugi koji zastupa URA, da se vlada rekonstruiše na ekspertsko-nestranačkom modelu. On je naveo da je premijer dao nacrt nezvaničan predlog, te da će premijer samo podržati predlog za rekonstrukciju koji podrži 41 poslanik. Konatar je rekao da će vlada nastaviti da funkcioniše iako ne bude bilo dogovora. Poručio je i da građanski pokret URA nikog ne ucijenjuje. Prema njegovim riječima, sve što je radila URA bilo je u službi funkcionisanja vlade. Poslanik Demokratske Crne Gore Boris Bogdanović kazao je da su demokrate zadovoljne sastankom i da im je drago što je koncept rekonstrukcije podržalo 38 poslanika. Svi smo saglasni da su sporazumi koje smo postigli osnova za rekonstrukciju. Dogovor je da se pisanim putem izjasnimo i da nakon 20. oktobra uđemo u model rekonstruisane vlade, kazao je Bogdanović. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović učestvovao je na samitu Evropska unija Zapadni Balkan koji se održao na Brdu kod Kranje u Sloveniji. Đukanovića je na samitu dočekao premijer Slovenije Janez Janša. Nakon prošlonedeljne posjete predsjednica Evropske komisije želimo da današnji samit pošalje poruku snažne posvećenosti Evropske unije i Zapadnom Balkanu politici proširenja, jasne i dogledne evropske perspektive za sve zemlje regiona i razumijevanje i prihvatanje geostrateške i geopolitičke neophodnosti integracije zemalja Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. Dakle, otvoren razgovor sa prijateljima i partnerima onako kako Crna Gora doživljava Evropsku uniju, naveo je Đukanović. Predsjednik Crne Gore saopštio je i da nije uradio ništa nezakonito kada je osnovao firmu Van granica Crne Gore 2012. godine i pozvao tužilaštvo da ispita cijeli slučaj. Istakao je da je svoj odnos prema državi pokazao, kako kaže, u dugim godinama borbe za nju. Po mom uvjerenju, riječ je o još jednoj iskonstruisanoj aferi koja treba da posluži za domaće političke potrebe i koja će sigurno veoma brzo voditi urušavanje autoriteta njenih autora i koja će voditi njihovoj potpunoj kompromitaciji, rekao je Đukanović u Kranju. Laboratorije Instituta za javno zdravlje Crne Gore, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su tokom jučerašnjeg dana analizirale 2774 uzorka na novi koronavirus. Ukupno je dijagnostikovano 352 novopozitivna slučaja infekcije. Tokom jučerašnjeg dana institutu je prijavljeno 11 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19 infekcijom. 6 pacijenata iz Podgorice, Nikšić i Pljevlja po 2 i 1 pacijent iz Danilovgrada. Ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 5676, dok je ukupan broj slučajeva u našem gradu 627.
U kliničkom centru Crne Gore životno je ugroženo 68 pacijenata pozitivnih na koronavirus. U kliničkom centru se, kako su saopštili iz te zdravstvene ustanove, nalazi 118 pacijenata sa COVID-19 infekcijom. U Crnoj Gori prvom dozom vakcine protiv koronavirusa vakcinisano je 54,2% punoljetnog stanovništva, a revakcinisano 47,7%. Do sada je dato 466.169 doza vakcina protiv koronavirusa. Vlada Crne Gore je posebno zainteresovana za sklapanje ugovora o pružanju usluga sa državnim zdravstvenim ustanovama Republike Turske, kojim bi se omogućilo liječenje određenog broja crnogorskih državljana u toj državi. To je saopštila ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojević nakon sastanka sa ministrom zdravlja Turske Fahretinom Kođom. Nastavak saradnje u oblasti zdravstva predstavlja za nas mogućnost da unaprijedimo sopstvene kapacitete, istakla je Borovinić-Bojević. Ministarka zdravlja je podsjetila i na sporazum o saradnji koji je sa Turskom potpisan 2014. godine i izrazila odlučnost vlade da se saradnja uspješno nastavi. U skladu sa sporazumom predlažemo da se u skoroj budućnosti obnovi zajednički radni komitet koji će se starati o realizaciji dogovorenih aktivnosti, a čiji članovi bi bili predstavnici dva ministarstva kao i rukovodioci ključnih zdravstvenih institucija. Crna Gora je zainteresovana za saradnju u sljedećim segmentima. Razmjene iskustava u dijelu uvođenja digitalnog zdravstva kroz studijski boravak crnogorskih predstavnika institucijama Republike Turske i predstavnika Republike Turske u Crnoj Gori. Usavršavanje zdravstvenih radnika, odnosno ljekara, različitih specijalnosti u državnim zdravstvenim ustanovama Republike Turske. Stipendiranje određenog broja studenata medicine iz Crne Gore za sticanje znanja na univerzitetima u Republici Turskoj. Saradnja dvije države u upravljanju COVID pandemijom kroz razmjenu iskustava i pomoć u sprovođenju imunizacije stanovništva, nabavke vakcina, opreme i sličnog. Vlada Crne Gore je posebno zainteresovana za sklapanje ugovora o pružanju usluga sa državnim zdravstvenim ustanovama Republike Turske, kojim bi se omogućilo liječenje određenog broja crnogorskih državljana u toj državi. Kategorija pacijenata i ostali detalji bili bi određeni ugovorom. Vlada Crne Gore je spremna da u okviru svojih kapaciteta omogući recipročne aktivnosti zavisno od interesovanja vlade Republike Turske. A u nastavku Vinka i ostale aktuelnosti iz Crne Gore. Ministarstvo financija obezbijedilo je sredstva za isplat financijske nagrade policijskim službenicima koji su bili angažovani 5. septembra na Cetinju tokom protesta zbog ustoličenja mitropolita Joanikija u skladu sa direktivom koju sam na posljednjoj sjednici vlade Crne Gore dobio od premijera Zdravka Krivokapića, saopštio ministar Milojko Spajić. Krivokapić je prije nekoliko dana objavio da je dao instrukcije ministru unutrašnjih poslova i ministru financija da što prije pripreme i vladi dostave informaciju o preusmjeravanju potrebnih sredstava kako bi se policijskim službenicima isplatila financijska nagrada za uspješno obavljanje radnih zadataka na Cetinju. Ministarstvo prosvjete, nauke, kultura i sporta obezbijedilo je 384,696 eura za isplatu stipendije i studentskih kredita za septembar i oktobar studijske 2020-2021. godine. Rata studentskog kredita kreće se od 37 do 53 eura u zavisnosti od godine studija i prosječne ocjene iz prethodne godine studija, navode iz spomenutog resora. Iznos rate stipendije za talentovane učenike 57, a za najbolje studente 86 eura. Ministarstvo odbrane raspisalo je javni oglas za prijem 50 osoba u vojsku Crne Gore u svojstvu vojnika, vojnikinja, po ugovoru na određeno vrijeme u trajanju od jedne godine. Za kandidate koji ispunjavaju opšte i posebne uslove javnog oglasa, Ministarstvo odbrane će organizovati provjeru zdravstvene, fizičke i psihološke sposobnosti, bezbjednosnu provjeru i intervju. Javni oglas otvoren je do 21. oktobra. Crnogorski poljoprivrednici krajem mjeseca organizovaće nove proteste, kazao je poljoprivrednik i bivši ministar tog resora Budimir Mugoša. Ovog puta ćemo ići organizovano, imamo udruženje, imamo formalno pravo, neki legitimitet.
Izaći ćemo sa zahtjevima i ovog puta bit ćemo vrlo istrajni, kazao je Mugoša. Poljoprivrednici su se krajem juna okupili ispred Skupštine kada su tražili da vlada plati po 0,05 eura po litru proizvedenog mlijeka od 1. januara. Povraćaj akciza na gorivo po hektaru za sve obrađene površine i rješavanje viškova crnogorskih sireva. Poljoprivrednici su tada tražili ostavku resornog ministra Aleksandra Stijovića, a od tog zahtjeva i dalje ne odustaju. Stečajna uprava Montenegro Airlines podnijela je Privrednom sudu prijedlog za određivanje privremene mjere kojom traže da se novoj aviokompaniji TU Montenegro zabrani korišćenje logoa dok se ne završi sudski postupak po tužbi za povredu žiga koji je pokrenut 10. juna. Taj logo liči na logo Montenegro Airlinesa, a stečajna uprava tvrdi da je kompanija nosilac prava na tri nacionalna žiga logoa registrovana kod Ministarstva ekonomskog razvoja, kao i da su 9. avgusta dobili rješenje o obnovi važenja žiga. Svjetska banka povisila je u novom izvještaju prognozu rasta crnogorske ekonomije u ovoj godini na 10,8%, dok su statističari u junu prognozirali 7,1%. Rast je jači zbog bržeg oporavka turizma. Predviđa se da će prihodi od turizma biti na 75% nivoa iz 2019. godine, navodi se u izvještaju Svjetske banke. Stopa nezaposlenosti, međutim, ostaje visoka, jer oporavak još nije zahvatio tržište rada, što ograničava tempo ponovnog smanjenja siromaštva. U izvještaju se navodi da je oporavak prvenstveno rezultat oživljavanja izvoza tokom prve polovine godine, kao i jačanja domaće potražnje uslijed vakcinacije i posticajnih mjera. Opština Nikšić radi na asfaltiranju ključnih tačaka u prigradskim naseljima, a mašine su do sada stigle do Humaca, Miločana, Kličeva i Ozrnića. Marko Kovačević, predsjednik opštine Nikšić, gostovao je u emisiji Boja jutra na televiziji Vijesti i dodao da se lokalna uprava neće zaustaviti na tome. Također istakao da je azil za pse u lošem stanju, kao i da je potencijalno rješenje otvaranje novog azila ili rezervata. Zaposleni u željezari Toš Čelik će i ovog mjeseca biti na plaćenom odsustvu, a o daljoj sudbini fabrike sa vlasnicima i resornim ministrima u Turskoj sredinom mjeseca razgovarat će ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović, kaže za naš medij i predsjednik sindikata Željko Rabrenović. I dalje se nalazimo na ovom plaćenom odsustvu od 90% i ja mislim da je ovo zadnji taj mjesec u kojem ćemo biti na plaćenom. Kako će se odvijati situacija u željezari, za sad još uvijek ne znam. A evo bliže se i taj dan kada će ministar otići u Tursku, u posjeti Turskoj, neđe sredinom ovoga mjeseca, tamo oko 14. 15. I nadamo se da će u tim razgovorima sa vlasnicima željezare i sa ministrima u vladi Turskoj, da ćemo doći do nekih rješenja. Konačno, čekamo informaciju od ministra i njegove saradnika kad se vrate da vidimo šta je konačno sa željezarom i kakva je sudbina njihovih radnika. Upis penzionera za kupovinu jagnjećeg mesa po povoljnim uslovima je završen, dok se od 10. oktobra do 1. novembra zainteresovani mogu prijaviti za kupovinu suhomesnatih proizvoda, kaže Vladimir Perović, predsjednik udruženja penzionera Nikšić. Mislim da je zatajilo ministarstvo, jer je kasno dalo nalog za otkupljivačima za kupovinu jagnjadi. Prva isporuka je počela, znači mi smo zaključili sa 20. avgustom prijavljivanje jagnjadi i imamo upisano oko 2500 pojedinačno po jedno jagnje. Šta se dešava? Podijelili smo, Goranovići mogu da isporuče negdje realno jer na tržištu jagnjadi nema, vjerovatno su izvezena, rekao sam da je ministarstvo zatajilo jer je kasno startovalo i data saglasnost za otkupovinu jagnjadi i jagnjad su rasprodata na terenu. Nema jagnjadi na terenu. Pokušat ćemo, već smo podijelili do sad 500 jagnjadi. Znači, počela je podjela prije par dana. Goranovići su počeli, Radovići nijesu još, oni će vjerovatno sutra, to je četvrtak, 7. Koliko će oni biti u mogućnosti da isporuče, njima je dato da isporuče 600 komada. Hoće li ispoštovati, vidjet ćemo, mislim da hoće. Goranovići imaju da ispoštuju 1700 jagnjadi.
računam da ćemo zadovoljiti bar najugroženije ili po jedno jagnje u porodici. Opštinski sekretarijat za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje raspisao je javni poziv za finansiranje projekata iz oblasti omladinske politike za 2021. godinu. Predmet poziva je raspodjela sredstava iz budžeta opštine Nikšić opredjeljenih za unapređenje položaja mladih, a finansirat će se projekti koji unapređuju oblasti definisane lokalnim akcijalnim planom za mlade u opštini Nikšić 2020-2021. godine. Pravo učešća na poziv imaju omladinske organizacije, neformalne grupe mladih, udruženja građana, nevladine organizacije, pravna lica, pojedinci i drugi subjekti sa sjedištem u Nikšiću. Iznos sredstava opredjeljenih za ovaj poziv je 30.000 eura, a maksimalan iznos koji se može opredijeliti po projektu je 10.000 eura. Ministarstvo prosvjete, nauke, kulture i sporta najavilo je povećanje zarada od 17% za prosvjetne radnike od 1. januara 2022. godine. Kako poručuju iz tog resora, socijalna politika je primat vlade Crne Gore, pogotovo kada su u pitanju djeca i prosvjetni radnici. Produkcija Teatar projekta i Jugo Arta, predstava Lijevo-desno glumac u režiji Zijaha Sokolovića, izvedena u Nikšićkom pozorištu. Tekst Šekspira, Hamlet, primjer, jel? To je jedno opšte mjesto, zato što svi otprilike znamo šta se događa u Hamletu, jel? Zijah Sokolović, glumac, reditelj, scenarista i profesor glume u neobičnoj formi, predstavi, radionicu i predavanju, lijevo-desno glumac, duhovito u prepoznatljivom stilu, u 90 minuta, brzo i tečno, dao je brojne primjere odnosa svakodnevnog života i glumačkog iskustva i u svom maniru zasmijavao publiku. I večera sam se obratio šta čitaš, jel? Koje knjige čitaš, koju muziku slušaš, koju muziku ti voliš. Da li je moguće da voliš sve ono što svi vole? Da li kupuješ, gledaš knjige koje su najpopularnije, a koje ne čitaš? A zadovolji se samo time da vidiš koje su najpopularnije. Jel? I zašto nemamo vremena? U nekim drugim sistemima ljudi, ne mogu reći većinom, ali traže vrijeme. Traže vrijeme za sebe, ne za opšte stvari. Jel? A nekako ovaj prostor ovdje, geografski, jel, je nekako ubijen opštim stvarima. Kao kad se opšte stvari završe, pustit će me neko na miru za uloge koje mi dodaje, da ih stalno pratim i razmišljam o njima i doživljam, a onda ću imati vremena za sebe. Kao što i danas političari kažu budućnost. Jel? Budućnost, budućnost je groblje za sve nas. Jel? I kad sa budućnost dođe, bit će mi sasvim svejedno koju će novu budućnost propagirati. Vođen Krležinim riječima da gluma nije samo teatar, film i televizija, već i stvarnost, Sokolović u analizi datih životnih okolnosti objašnjavao je to kradnji, karakterisao likove, oblikovao mišljenja, osjećanja i reakcije. A taj proces analize, traženja i povezivanja scena u smislenu cjelinu je vid umjetnosti. Volim da igram nekoga koji želi kroz svoje misli i osjećaje da pokaže ljudima nešto što ih može da ih dirne. Ja sam se dosta bavio time čitav život i u svojim predstavama. I u Kabare s kabare, i u Glumac je glumac, i među igrama 0 do 24, i sad i u ovoj. Da upravo nekako ta naša razumijevanje pozorišta i razumijevanje mene u pozorištu i mojih uloga, ako mogu tako da kažem, u smislu pozorišta, prve dramske radnje, objektivno, subjektivnog i datih okolnosti. Ono što mi danas, gledano iz pozorišta, ne prihvatamo date okolnosti. A one nas vode u druge vode, nacionalizma, populizma ili jednog konstantnog straha koji nam ubija želju za umjetnošću. Nasmijana lica u Nikšićkom pozorištu slikovito su govorila da vole igru Zijaha Sokolovića, barda glume, koji je još jednom pokazao da su glas i ideja dovoljni za uspješnu predstavu. Tokom 50 godina trajanja, ovaj glumac čudesne snage dobio je 60 raznih regionalnih i međunarodnih nagrada. S
Sjutra umjereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Ponegdje se očekuju intenzivnije padavine, lokalno su moguće umjerene do obilne količine. Vjetar mjestimično i povremeno umjeren do jak, jugoistočni i istočni, maksimalna dnevna temperatura do 22 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste Vinko Opširni, o svemu čitajte i na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnji.